Evo prije svega lijep pozdrav vama i našim gledalcima. Tako je, evo, nakon sedam dana već smo poduzeli konkretne mjere. Evo, prije dva dana je na teren izašla naša komisija za procjenu šteta. Obezbijedili smo dodatne šaltere koji, se samo, koji će samo raditi na tim poslovima na kojima će naši sugrađani moći da predaju zahtjev za obeštećenje. I naša procjena prema našim podacima i iz mjesnih zajednica da ćemo imati nekih 200 zahtjeva, da je 200 objekata što privatnih ili što ovaj, poslovnih pogođeno ovom poplavom. Već evo za prva dva dana imamo nekih skoro 100 zahtjeva i ono što mogu reći u ovom trenutku da šteta koja je načinjena nekoliko puta premašuje naše mogućnosti kada su pitanje financije i namjenska sredstva za nadoknatu nastale štete. Jeste li tražili pomoć od kantone i na čiju pomoć u stvari računate? Ja ću priliku također da se zahvalim svim gradonačelnicima i načelnicima iz Bosne i Hercegovine koji su se javili, koji su ponudili svoju pomoć kako financijski tako i sklopu svojih javnih preduzeća, kroz mehanizaciju vladi kantona Sarajevo koja je najavila već pomoć. Mi smo danas imali vanrednu sjednicu općinskog vijeća na kojoj smo općinsko vijeće upoznali sa stanjem sa svim onim što smo uradili prethodnih dana, sa brojem vanrednih sjednica, sa brojem zaključaka, svih aktivnosti koje smo sproveli i danas je definitivno na osnovu preliminarnog jel nekog tog prvog uvida u stanje štete donesen zaključak i na općinskom vijeću da ja kao načelnik općine liđa uputim dopusi prema vladi kantona Sarajevo i prema federalnom nivou i da ih obavijestim da nastala šteta premašuje naše mogućnosti i naravno da tražim da u skladu sa svojim mogućnostima nam izađu u susret. Govorite, preliminarne procjene su napravljene. Koliko je to u novcu? Kada su u pitanju, pitanju preliminarne procjene, to je znači prva najgrublja moguća procjena i ona je prema rezultatima naše komisije, e, skoro neka 3 miliona, s što imamo specifičnu situaciju da na jednom lokalitetu je potopljen e, veliki broj 70 e, vozila i komisija nije u stanju da procijeni vrijednost. Znači, kada su pitaju sambeni objekti i ta neka građevinska šteta, od prilike, znači, to ova cifra koju sam rekao, plus ova vozila koja su evidentirana brojima, ne u, ne u iznosu i teka u narodnom periodu, ali to kada kažem u narodnom periodu nikako ne znači da će se odužiti ovaj, ili da imamo neku, neku fazu čekanja, već su naše ekipe na terenu, idemo u detaljnu procjenu šteta i tek kada se napravi detaljna procjena šteta na osnovu obilazka svakog objekta ili svakog predmeta koji je bio predmet oplavljenja, imat ćemo konačnu cifru i tek nakon što budemo imali tu konačnu cifru, možemo se izvanično zvanično obratiti višim, višim nivojima vlasti da na osnovu te konačne cifre tražimo ovaj pomoć. Gospodine Muzur, nešto kraće od godinu dana načelnik ste opštine Iliđa. Jeste li se bavili pitanjem prevencije zašte od poplava i imate li sada plan Šta je neophodno uraditi da bi se izbjegle ovakve situacije? Hvala vam, hvala vam, hvala vam, na, tom, hvala vam na tom pitanju. Evo, dogovorili smo se da odgovaramo jel, konkretno na pitanje koje ste postavljali, pa nisam htio da to spominjem, ali evo kad ste već pitali. Hvala Bogu pa smo u prethodna dva mjeseca izvršili čišćenje i sanaciju svih manjih riječnih korita osim rijeke Željeznice. Čak i rijeku Željeznicu smo nekoliko puta u nekoliko etapa uspjeli da očistimo, da pročistimo, da veliku količinu smeća i onoga, sve, svih tih nanosa da izvučimo iz rijeke Žeznice. Svi ostali manji riječni, riječna korita na teritoriju općine Iliđa su ovaj, očišćena i ne smijemo ni zamisliti, ne daje Bože, šta bi se desilo da mi nismo odradili te preventivne radnje u prethodna dva mjeseca. Ovdje imamo, kao, jasno se to vidjelo, digli smo pojavu sada i kada je bila ova situacija i dronove, snimili smo jasnu situaciju i tako dalje. Imamo specifičnost U situaciju, drago mi je ovo iz struka da to potvrđuje. Meni je najlekše sad pričati u nekom prethodnom periodu da je neko bio neodgovoran i sve da to skinem sa sebe. Međutim, vjerujte i u ovom dijelu žeznice gdje je korito uređeno na 100-godišnju godu. Znači i tu je nedostajalo jako malo da se izlije iz tog dijela korta. Najveći dio korta, najveći dio problema je upravo uh, koji se je detektovao i kroz ovo sve to smo vidjeli, ovaj dio na ulazu u Visu zajednicu Otec i to je neki uh, nešto više od kilometar uh, riječnog korta Željeznice do spajanja sa rijekom Bosnom u kojoj je uređeno korto. Rijeka Željeznica je željez, uh, je rijeka prve kategorije uh, slivova rijeke Save, tako da uh, ovo sve što je gospodin Tajs rekao, ja planiram, moram ovdje istaći da nemamo neku kooperaciju sa, sa tom agencijom. Nekoliko puta smo pisali za neke druge stvari. Ne dobivamo adekvatne i ne dobivamo konkretne odgovore da li nešto možemo ili ne možemo. I evo ja već sad najavljujem, bez obzira kakvi njihovi odgovori bili ili ne, u cilju zaštite općine i liđaje naših građana, mi ćemo sigurno narodne godine krenuti u produbljavanje korta rijeke Željeznice, odvoz tog velike, velike količine materijala koji se za ovo sve vrijeme ovaj nataložio. Ponavljam, uradili smo jako puno, očistili smo sva riječna korta manjih rijeka i potoka koji se nalazi na teritoriji opštine Liđa i hvala Bogu, ona nisu plavila i nisu nam pravila neke probleme. Imamo problem kada je u pitanju rijeka Željeznica, imamo problem kada je o pitanju rijeka Tilava, to je na liniji razgraničenja između Iliđe i Istočne Iliđe i to su naša dva prioriteta sigurno za narednu godinu. Uz ovaj dio koji sam rekao rijeke Željeznice u mjestnoj zajednici Otes taj spoj prema rijeci Bosni, mi ćemo sigurno naredne godine to tretirati i izvršiti pritisak i prema nadležnim na višim nivojima da nam pomognu da to riješimo jer to nije samo pitanje općine Iliđa, nego to je pitanje i kantona i federacije i države svakako. Na koju agenciju ste mislili sada kad ste rekli, možda sam propustila, nisam vas razumjela, da niste imali saradnju? Agencija, agencija Slivovi rijeke Save, to je, fe, agen, to je agencija na federalnom nivou, znači koja u su nadležnosti, kako kaže sam naziv, agencija Slivova rijeke Save, znači vodno područje Slivova rijeke Save, u nadležnosti su rijeke prve kategorije, a takve su rijeka i Bosna i rijeka Željeznica i one su nam bile najproblematičnije u ovom periodu. Imali se također isto situaciju na rijeci Bosna tamo već u, u opštini Vogošća, isto tako da je neodgovornim ponašanjem, jako suženo korito i da su u roku od neka dva, tri sata službe civilne zaštite, jedince, konkretno kompanija Čim se Bosma, da je izvršila proboj tog dijela i proširenje korita i odma nakon proširenja toga u roku od sat, dva se vodostaje i u željednici u Bosni znatno, znatno smanjio. Gospodin Tako da, ponavljamo, ste... našoj nadležnosti bilo, mi smo uradili Spomenuli ste rijeku Tilavu, a ja sam također željela u nastavku da vas pitam, pa ću iskoristiti ovu priliku. Jeste li kontaktirali vlasti u Istočnom Sarajevu? Jer ovo je očigledno i mislim sasvim prirodno, ne može se ograničiti na granice niti entiteta, niti kantona. Nevolja nam nekako uvijek pokaže kakvi smo ljudi. Evo samo ću vam ja reći, naravno da smo kontaktirali. Vjerujte, prvo mjesto gdje je počela rijeka da se izljiva iz korta bilo koja, to je bila rijeka Tilava i taj dio je specifičan. Taj dio teritorijalno pripada federaciji, a administrativno pripada istočnoj Iliđi. Mi smo, vjerujte, službe civilne zašte općine Iliđa intervencijali naravno na tom dijelu, sprečavali koliko smo mogli da ublažimo sve te gubitke, bili cijelu tu prvu noć i cijelo jutro sutradan sa našim komšijama koji, koji žive u, u tom dijelu. Inter, e, hitno smo djelovali, prokopali neke dodatne kanale i usmjerili smo vodu da spriječimo još veće, da spriječimo još veće gubitke. Naravno da sam se čuo sa kolegom načelnikom Istočne Iliđe u koordinaciji, ovo sa njim pokušavamo da iznađemo najbolja, najbolja moguća rješenja. Stalno smo u kontaktu te ovo i kada je u pitanju brana i kada je u pitanju gori i dakle, željeznice. Evidentno kada su u pitanju